Uz vrhunske specijaliste, novootvorena poliklinika koja se nalazi u ulici Despota Stefana Lazarevića 110 u Novoj Pazovi nudi sve vrste pregleda. Potrudili smo se da oni koji traže pomoć imaju veliki dijapazon specijalnosti zbog kojih se mogu obratiti u ovoj poliklinici. Pre svega moram da napomenem da lekari opšte prakse stoje na raspolaganju bukvalno 12 sati dnevno i to su lekari ambulante Nova Pazova, dr. Andrija i Nada Pervan i ja. Što se tiče stručnih saradnika, mogu da kažem da je izbor fantastičan. Dovoljno je da napomenem da dolazi dr. Đukanović, abdominalni hirurg, dr. Hilić, radiolog, onda endokrinolog iz Zvezdarske bolnice i Svetog Save dolazi neurolog, vaskularni hirurg, imamo stalno zaposlenog radiologa. Poliklinika je opremljena najsavremenijom opremom za rengen, ortopan, ultrazvuk, EKG, spirometriju, holter EKG-a, holter srca i krvnog pritiska, a u ovoj poliklinici možete uraditi i laboratorijske analize kao i sistematske preglede. Ono što je interesantno, imamo pakete, muški i ženski paket po veoma povoljnoj ceni, gde se rade specijalni pregledi, kao što je kod žena recimo ultrazvuk dojke u sklopu ostalih pregleda, kod muškaraca pregleda stomaka, ultrazvučni prostate. U ovu zdravstvenu ustanovu dolaze i stručni saradnici po zakazanim terminima. Cene su vrlo pristupačne i pacijenti su vrlo zadovoljni sa pregledima koje su vršili, jer im doktori posvećuju dovoljno vremena i pažnje.